Predsjednik opštine Blace Milan Ćurčić i načelnik opštinske uprave Istočno Sarajevo Ljubiša Ćosić potpisali su povelju o bratimljenju između opštine Blace i opštine Istočno Sarajevo. Cilj bratimljenja ova dva grada je i dalje jačanje započetih bilateralnih odnosa između ova dva grada. Mi smo 2017. godine prvi put posjetili opštinu Blace i zajedno sa kolegama iz opštine posjetili neke privredne subjekte, naravno zgradu opštine, ljude koji su vodili opštinu, i tada smo uspostavili kontakte i potpisali jedan memorandum o razumijevanju između naše dvije opštine, opštine Blace i opštine Istočno Novo Sarajevo. I evo danas dvije godine nakon odlukama Skupštine opštine, odnosno odlukom Skupštine opštine Istočno Novo Sarajevo, potpisali odluku, odnosno sporazum o bratimljenju dvaju opština. Želim da istaknem zaista da, evo, druga mi je posjeta u kojoj predstavljam opštinu Istočno Novo Sarajevo, ali da kažem da sam prije svega oduševljen ljudima u Blacama, ljudima koji se bave svim onim u sektoru društva, da li privredom, da li nevladnim sektorom, sportom, kulturom, a ono što smo sve ono što smo posjetili je dokaz da smo mi zaista jedan bratski narod koji samo dijeli jedna rijeka, a u stvari ne dijeli nego spaja, ona je samo tako tu gdje jeste. I nakon opštine Krupanje, opštine Ub i opštine Čukarica, ovo je naša četvrta bratska opština i u stvari četvrta ukupno bratska opština. Opredjeljenje naše opštine kao i svih opština u Republici Srpskoj jeste da razvijamo bratsku i prijateljsku saradnju sa ljudima iz opština u Republici Srbiji i time pokazujemo da smo jedno tijelo, odnosno jedan organizam. Moram reći da su i naši prijatelji iz Blaca posjećivali u prošloj godini opštinu Istočno Novo Sarajevo, da smo tu sarađivali na polju kulture. Ove godine su ljudi iz našeg, odnosno djece iz našeg kulturno-umjetničkog društva Slavija posjetili opštinu Blace, nastupili na vašoj manifestaciji Dani šljive i čini mi se da ta saradnja prvenstveno u oblasti kulture počinje da se odvija. Mi ćemo sigurno, kao što imamo situaciju sa drugim bratskim opštinama, tu saradnju intenzivirati, nastaviti, znači, kultura, vladin sektor, sport, uzajamne posjete i pokušati doći do onog najtežeg dijela, to je oblast privredne saradnje. Tu je malo teže uspostaviti saradnje, ne zato što ljudi ne žele, nego jednostavno zato što malo je teže te veze pohvatati, ali sam siguran da je i to moguće. Evo i danas smo imali posjet u nekim privrednim subjektima u opštini Blace i nadam se da ćemo na sličan način razvijati ovu saradnju.